Radnici javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija vrše redovno ispiranje vodovodne mreže. Ovakvi radovi se izvode od marta meseca do kraja novembra. Na taj način mi očuvavamo bakteriološku ispravnost vode i utičemo na bistrinu vode. Na hidratima se prikači crevo i pod jakim pritiskom se voda izbacuje iz vodovodne mreže. Znači, na taj način se izbacuju mikronečistoće iz vodovodne mreže i, kažem, postiže se bolja bistrina vode. Takođe, mi vršimo redovno ispiranje i u momentima većih havarija, kada se na taj način izbacuju nečistoće iz vodovodne mreže i iz same vode. Ono što je bitno, znači, to mi kontinuirano i planski sprovodimo tokom cele godine, ali građani, ukoliko primete da voda ima drugačiju boju ili miris, mogu to prijaviti našoj dispečarskoj službi na 534-097 ili putem besplatne infolinije na 0800-024-023 i tada će naša ekipa izaći na teren i izvršiti ispiranje mreže. Voda se nije menjala decenijama u prošlosti, pa je kvalitet vode isti. Pravilnikom o kvalitetu vode, koji je uticao na dozvoljene količine arsena, voda je 2004. godine zabranjena za piće. Pored toga, vodovod je nastavio da tretira vodu kao da je ona dozvoljena za piće. Redovno vršimo hlorisanje vode, svakodnevno se vrši provera kvaliteta vode na ulasku u gradsku vodovodnu mrežu. Ono što je manje poznato da u gradu postoji 30 tačaka sa kojih mi redovno uzimamo uzorke vode. To su tačke koje se nalaze kod naših korisnika, što po obodima vodovodne mreže, što u samom centru grada. Kvalitet te vode se upoređuje sa onim kvalitetom koji je pušten u gradsku vodovodnu mrežu i na taj način vršimo provere kako cevi utiču na kvalitet vode u gradskoj vodovodnoj mreži. Građani treba da znaju da nemaju razloga za brigu i pored činjenice što su cevi uglavnom potiču iz perioda od 60. godina prošlog veka, one ne utiču značajnije na kvalitet vode, odnosno svi rezultati su u dozvoljenim granicama. U prethodnom periodu vodovod je revitalizovao hidrante u gradu i sada ih ima oko 240 i 40 na crpnim stanicama. Ukoliko na javnim površinama građani primete hidrante koji su zapušteni ili delimično zatrpani, neophodno je da ih prijave vodovodu kako bi ih oni evidentirali, sredili i vodili računa o njima, pošto se prilikom izgradnje vodovodne mreže nisu ucrtavali u planove. Dnevne rasporede ispiranja vodovodne mreže svako može pogledati na sajtu i Facebook stranici javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija.